Polako, ali sigurno, pirotski stonoteniser Aleksa Gacev trasira sebi put u seniorskoj reprezentaciji Srbije. Prošle godine učestvuje na mediteranskim igrama u Alžiru, u dublu sa Đilasom osvojio titulu prvaka Balkana. Ima samo 22 godine, a juče odigrao i prvi zvanični single meč u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo protiv reprezentacije Francuske. Na tom meču u Šumicama, posle blistave karijere koje traje duže od 3 decenije, od stolnog tenisa se oprostio naš najbolji igrač Aleksandar Karakašević. Selektor Đukić odlučio je da podmladi reprezentaciju, pa je Srbiju predstavljao trio Livajac, Gacev, Đilas. Nisu se naši momci obrukali, Francuzi su pobedili sa 3-1, a jedinu pobedu za plave ostvario je Dimitrije Levajac. Francuzi su velesilu u ovom sportu, svi njihovi reprezentativci su među prvih 100 na svetskoj rang listi najboljih. Aleksa Gacev nije imao sreće, u svom debitantskom meču namerio se na sjajnog Simona Guzija, svojevremeno 8. trenutno 20. igrača na svetskoj rang listi. Goziko je tokom svoje karijere pobeđivo i Kineze, dobio je meč ubedljivo sa 3-0 u setovima, ali kako reče u direktnom prenosu na RTS-u stručni konsultant Zoran Karakašević, brat Aleksandra Karakaševića, ovo je bilo jedno ogromno iskustvo za Aleksu Gaceva. Od njega prave igre treba očekivati tek u narednim mečevima, a novi izazov je gostovanje u Londonu i meč protiv Velike Britanije. Verujemo da će ovaj debi u reprezentaciji Srbije u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo biti ogroman podstrek za Gaceva da nastavi da trenira i igra još bolje. Mi Piroćanci ćemo zbog Alekse u buduće još više pratiti stoni tenis.